Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 23. mart 2019. godine. Predsjednik Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji nove zgrade radio televizije Vojvodine, a zaposlenima u pokrajinskom javnom servisu koji su ga dočekali poručio je da rade svoj posao normalno, a da će siledžije odgovarati pred nadležnim organima. Vučić se zaposlenima zahvalio na dočeku i poručio im da se vrate na posao, da rade najnormalnije i da ne brinu. Predsjednik Vučić je izjavio da očekuje da će za 6 meseci biti završena obnova zgrade radio televizije Vojvodine pre isteka roka. Uložili smo veliki novac, reč je o 48,4 miliona evra. Dakle, oko 50 miliona evra se daje za izgradnju i opremanje radio televizije Vojvodine. Ogromna investicija, rekao je Vučić nakon što je obišao radove na obnovi zgrade. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić pozvao je gradove i opštine da konkurišu za sredstva iz fonda za lokal koja ukupno iznose skoro 500 miliona dinara i podsjetio da rok za prijavu ističe 1. aprila. Ove godine smo obezbedili za 50% više sredstava za ovaj fond i lokalnim samoupravama. Na raspolaganju je ukupno 489 miliona 365 hiljada dinara. Pozitivno je i ohrabrujuće što se sredstva u ovom fondu iz godine u godinu povećavaju, rekao je Ružić. Sutra se navršava tačno 20 godina od početka NATO bombardovanja na tadašnju Jugoslaviju. Cilj vojne intervencije NATO na SRJ bio je da se sa međunarodne scene ukloni zemlja koja se usprotivila novom poretku, ali i da se upozore druge zemlje da bi moglo isto da im se dogodi, što je kasnije dovelo do nove trke u nuklearnom naoružanju i pojave novih nuklearnih sila, smatra Vladislav Jovanović u vreme intervencije NATO ambasador SRJ pri Ujedinjenim nacijama. U bombardovanju Srbije učestvovalo je 19 zemalja NATO-a. Uprkos tome što je bilo očigledno da je reč o nadmoćnom protivniku, srpska vojska je pružila zavidan otpor. Svi su bili spremni da izvrše zadatke i niko nije rekao ne. Rekli su za RTS komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Dejan Vasiljević i Tiosav Janković. Pukovnik Tiosav Janković, komandant 250. raketne brigade, jedan je od onih koji su 2. maja 1999. oborili američkog lovca F-16. A u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi danas je ispred spomenika poginulima u ratovima 90. održan pomet i položeni su venci. Ispred spomenika poginulima u ratovima 90. u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi održan je pomen i položeni venci, što Udruženje ratnih vojnih invalida čini svake godine. Sećanje na 24. mart, ali i na sve žrtve ratove 90. ne sme nikad da izbledi. Mi ćemo dok smo živi prisustvovati toga. Nadam se da će dječica koja će nastaviti našim putem, jer ovo Udruženje ratnih vojnih invalida, porodica poginulih, boraca i civilnih žrtava ratova 90. Pesnik Nikola Korica je u svojoj besedi govorio o večitoj borbi srpskog naroda i prisjetio se te 99. godine. Ja sam se vratio da na ovaj moment kada obično kažu da anđeli dolaze deci u san, da im ima lep san i mir, NATO agresijom su uveli neke druge crne anđele, a oni su se nazvali Milosrdni anđeo, pa mi je to bila paralela, gdje su uništili taj san, ne samo san, nego život. Pa je simbolično od naše milice, takve mnoge milica, koje bi danas bile već djevojke ili ljudi koji bi bili s nama, otišli im djetinjstvo i budućnost. Kozlica je najavio da je u planu postavljanje dodatne spomen ploče. S tim da sam došao do spiska koji su nastradali 22 kad su kretali na Mali Alan i oni na Koranskom mostu. Napravit ćemo još jednu ploču da stavimo za njih i porodice koje još javljaju se, a nisu donijeli imena svojih roditelja, pa dolaze, dostavljaju, slavit ćemo slike ovdje. Nadamo se da će opština više naći sluha da mi nađemo prostoriju gdje mogu doći stranci i građani i svi da se to vrži. Spomenik u porti hrama Svetog Ilije u Staroj Pazovi Udruženje ratnih vojnih invalida je podiglo 2013. godine.
Dana sećanja na stradale u NATO agresiji 1999. godine biće obeležen u nedelju i u Staroj Pazovi. Za 10 časova najavljen je prijem članova porodica nastradalih u zgradi opštine kod predstavnika lokalne samouprave, a zatim će na 20. godišnjicu, kao i svake godine, biti položeni venci i cveće u centru mesta na spomenik na kome su uklesana imena Dušana Ivančevića, Zdenka Bzovskog, Krste Muminovića, Branimira Krnjajića, Vladimira Kovača i Dragana Repije. Pored rodbine, prijatelja, predstavnika javnih institucija, članova opštinskog i mesnih odbora Subnora, Staropazovačke opštine, rezervnih vojnih starešina, događaju će prisustvovati i pripadnici Vojske Srbije iz 204. vazduhoplovne brigade. Besplatni pregledi i ispitivanje sluha koje će obaviti doktori specijalisti u ovoj oblasti održat će se i sutra u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u vremenu od 8 do 12 časova. Na pregled se bez zakazivanja mogu javiti svi građani koji imaju problem sa sluhom bez obzira na to da li imaju zdravstvenu knjižicu. Rukometni klub Vojka će u nedelju drugu godinu zaredom biti domaćin turnira u mini rukometu koji organizuje Rukometni savez Vojvodine Sremski okrug. Učestvuju dečije, muške i ženske selekcije uzrasta od 2008. godine i mlađi, a prijavljeno je 20 ekipa. Turnir je revijalnog karaktera, a cilj je da deca zavole ovaj sport. Početak je najavljen za 9 časova u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Sutra sunčano i toplo, vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od 2 do 7, a najviša od 19 do 23. U ponedeljak pre podne u većini krajeva pretežno sunčano i toplo. Posle podne na severu postepeno na oblačenje i pad temperature, noću ponegde slaba kiša. Vetar umeren severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 9, a najviša od 15 do 21 stepena. I toliko za ove današnje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.